Zbornik radova koji je objavljen sa naučnog skupa predstavlja zbir nedovoljno istraženih ili potpuno neistraženih tema iz istorije Srbije, srpskog naroda, Pirota, jugoistočne Srbije u širokom vremenskom rasponu od sredine 19. do sredine 20. veka, odnosno do početka Drugog svetskog rata iz različitih domena, dakle ne samo političke, već i više demografske, kulturne, privredne i drugih nekih istorijskih polja, tako da donosi nova saznanja, predstavlja značajan doprinos nauci s jedne strane, s druge strane ponavljanja dobro poznatih činjenica iz istorije i Pirota i Srbije iz vremena ili Berlinskog kongresa Prvog svjetskog rata su ovom prilikom i sa namerom izbegnute.